Osobine žene muslimanke Odgajateljica, generacija, majka, sestra, supruga, kćerka Odlikuje se pozitivnim vrijednostima Najbolje žene po Kur'anu i Hadisu su Merijem, Asja, Hatidža, Aisha i Fatima Muslimanka je uzor i odlikuje se lijepim osobinama od kojih su bogobojaznost, strpljivost, strpljiva je u izvršavanju pokornosti, klonjenju od nepokornosti i u podnošenju odredbe. Žrtvuje se za porodicu, lišava se sna i ličnog rahatluka. Ima visoke ambicije, odlikuje je smirenost, stid pomaže mužu u pokornosti Allahu. Poslušna je mužu u onome što ne predstavlja nepokornost Allahu da bi se ostvario skladan porodični život. U suri Safat kaže se one koje će preda se gledati, to jest koje neće gledati u muškarce mimo svojih muževa. čuva imetak i čast muža, rekao je uzvješeni Allah. Zbog toga su čestite žene poslušne i za vrijeme muževljeva odsutstva vode brigu o onome o čemu trebaju brigu voditi. Svjesna je da je neprijatelji vjere žele iskoristiti, jer je ona bedem čestitosti i plemenitog morala. Svjesna je spletki i planova neprijatelja. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem je rekao Žena koja klanja pet dnevnih namaza, postira ramazan, sačuva se od nemorala i poslušna je mužu, bit će joj rečeno uđi u džennet na koja god hoćeš džennetska vrata.